tako spiš. To je za neku jednu cijelinu. Da je neka jednu cijelinu sve. Razumno, prvo tačku dnevnog reda, razmatranje odluke izmjene i dopune odluke u budžetu grada Pirota za 2020. godinu, kadrovskog plana gradske uprave, službe za internu reviziju i gradskog programa grada Pirota. Izvestilac i način izmjenja. Ovaj godinu i ranije rekao su i ostalo i nekadašnjom rečenjem. Znači, to je izgled i nekadašnjom rečenjem, čisto to je i zbog uvođenja vanrednih taksi, tako da kod poreza na zarade nemamo umanjenje. Bez obzira na to što je data mogućnost da se porez na zarade može za taj period uplatiti od 1. januara naredne godine. Uvođenja vanrednog stanja zaključeno sa 36. Ono što je naš izvorni prihod, znači boravišna taksa kod ugostiteljskih objekata i hotela za radili, ne plaćaju prihod po tom osnovu, pa i tu imamo umanjenje, jer je planirano za celu godinu za zaštitu životne sredine iz razloga što je to bilo nepoznato prilikom projekcije budžeta. Znali smo koje obveznike ili da je zakon donet krajem prošle godine obveznika i procena je da će prihod tu biti 12-13 miliona, od jutros kad sam pogledala nešto više od 7 miliona smo već po tom osnovu naplatili. Znači tu idemo sa 5 miliona, znači više od 8 miliona. Mi znamo da i osnovni prihodi što su ranije bili sopstveni, znači što su ostvarivali na tržištu, sad je to osnovni prihod budžeta. Nema pozorišnih predstava, nije bilo, nije bilo bioskop prihodi, po tom osnovu su prihodi i s rashodne strane budžeta. I 6 miliona 349 hiljada dinara se smanjuju prihodi od roditeljskog dinara, pošto recimo su u tom periodu koristila smešteni u vrtiću. Da li je neko povodom ove žalbe i obrazloženja? Bliskim srodnicima i da je tako u prodaju između njih i u tekstu.